Na Adi Ciganliji završeno je prvenstvo Evrope za kajakaše i kanuiste do 23 godine kojim su naši predstavnici stigli do odličija. Vaterpoliste Srbije odbranili su titulu u svetskoj ligi. Sledi sport. Peta uzastopna, ukupno 11. titula naših vaterpolista u svetskoj ligi stigla je posle trijumfa u finalu nad selekcijom Italije rezultatom 10-9. Ekipa Dejana Savića nesigurno je počela meč u Ruzi. Gubila je sa 4-1, ali je do polovremena uspela da uhvati ritam, priđe na gol za ostatka, a u nastavku i preokrene rezultat. Italijani su imali drugu priliku u neizvesnoj završnici, ali je šampionski tim još jednom pokazao da nema premca u svetskim okvirima. Pre svega zahvalio bi se svojim momcima, saigračima koji su praktično omogućili da i ja jednom podignem ovaj trofej. Hvala puno svima, pre svega igračima, onda i stručnom štabu koji je tu uz nas i hvala ljudima koji su omogućili da dođemo u Rusiju, da ovo protekne u najbolje mogućem redu. Pre svega mislim da se to odnosi na Ministarstvo omladine i sporta i naš Vaterpolo savez. Drago mi je zbog igrača koji su prvi put osjetili ovakav turnir i ovakve utakmice, kao što je bila najjuče s Amerikom, kao što je bila danas s Italijom. To su velike utakmice i za njih, a i za svaku ekipu. U stvaranju smo jedne nove ekipe koja treba do Tokija da brani boje Srbije, da ostane u vrhu. Vaterpoliste Srbije novi izazovi očekuju na svetskom prvenstvu u Budimpešti od 17. do 29. jula. Naš tim braniće titulu osvojenu pre dve godine u Kazanju. U polufinalu Kupa Konfederacija sastaće se fudbaleri Portugalije i Čilea, odnosno Nemačke i Meksika. Tim Joakima Leva završio je takmičenje u grupi B na prvom mestu ispred Čilea, pošto je juče nadigrao selekciju Kameruna sa 3-1, dok su Južnoamerikanci odigrali nerešeno 1-1 sa reprezentacijom Australije. Utakmice polufinala igraju se u sredu i četvrtak. Radiotelevizija Srbije direktno će prenositi mečeve iz Rusije. Vozač Red Bulla Daniel Ricciardo pobednik je trke za veliku nagradu Azerbejdžana. Australijanac je najbolje snašao na ulicama Bakua, gde sedam vozača nije završilo trku, a gde su veliku borbu, kao i na svim prethodnim, vodili lideri u generalnom plasmanu Sebastian Vettel i Lewis Hamilton. Incident u 21. krugu kada su se sudarili mogao je trci da da i drugačiji epilog. Na kraju, Nemac i Engles su završili na četvrtoj, odnosno petoj poziciji. Drugo mesto osvojio je Valtteri Bottas, dok je treći kroz cilj prošao Lance Stroll. U generalnom plasmanu Vettel je povećao prednost nad Hamiltonom na 14 bodova. U poretku konstruktora, Mercedes je prvi sa 24 boda više od Ferrarija. Šampionat Formule 1 nastavlja se 9. jula trkom za veliku nagradu Austrije na stazi Red Bull Ring. Košarkašice Španije osvojile su zlatnu medalju na evropskom prvenstvu u Češkoj, pošto su u finalu bile bolje od selekcije Francuske rezultatom 71-55. Na takmičenju na kome je titulu branila naša selekcija, bronzano odličje osvojila je reprezentacija Belgije, koja je u borbi za treće mesto savladala Grčku sa 78-45.